Hristos voskrese iz mrtvih, smrtiju smrt poprav, Isus živo grobje život darova. Amin, Bog neka u dušu prosti. Nemojte vi da plačete, zato što treba da plaču majke onih koji su ga ubili. I onih koji i dan danas ubijaju. Njihove majke treba da plaču, jer su rodile ubice. A majke naših junaka ne treba da plaču, nego da budu ponosne jer su rodile junake. Oni nek plaču.